naučite da čitate između redova. Predložene izmene i dopune krivičnog zakonika po kojima bi se kažnjavalo negiranje genocida i pojedinih ratnih zločina povod su za gostovanje advokata Zdenka Tomanovića. Istoričar Čedomir Antić komentariše događaje u parlamentu i iznosi argumente u prilog uvođenja gornjeg doma, senata, u našu skupštinu. O tome gde je granica navijačke euforičnosti govori protojerej dr. Ljubivoj Stojanović. Presija, večeras u 22.40 na RTV 1.